o istorijatu škole, nastavnom programu, jednakim šansama za razvoj i savremenoj rehabilitaciji. Zaposleni u školi za osnovno i srednje obrazovanje Ivo Lola Ribar govore u emisiji Jednaki. Sam Biljana Mandić-Dimitrijević, direktor škole za osnovno i srednje obrazovanje Ivo Lola Ribar u Kraljevu. Ja sam profesor srpskog jezika i književnosti i bibliotekar u ovoj školi. Ja sam Snežana Stanković, nastavnik praktične nastave u srednjoj školi. Ja sam Radica Tripković, diplomirani defektolog-tiplolog. Ja sam Maja Matović, diplomirani defektolog-rehabilitator-somatoped. Ja sam Irina Andrić, defektolog-oligofrenopedagog. Ja sam Jovana Jevremović, master defektolog, nastavnik u produženom boravku. Zovem se Miloš Mitrović, veroučitelj. Utorak, 23. maj, 20 časova.